Na predlog predsednice opštine Svrljig i komandanta opštinskog štaba za vanredne situacije Jelene Trifunović, štab je danas ukinuo vanrednu situaciju u 7 svrljiških sela: Bučumu, Tijovcu, Lukovu, Manojlici, Burdimu, Okolištu i Vlahovu. Vanredna situacija je u ovim selima uvedena 7. decembra, jer zbog kvarova na električnim instalacijama usled nevremena stanovnici ovih sela nisu imali električnu energiju. Materijalna šteta je, osim na elektromreži, načinjena i poljoprivrednim dobrima i šumama. Velikim naporima elektromontera, vojske i svrljiških javnih preduzeća šteta je sanirana. Skoro sva domaćinstva su dobila struju, pa su se stekli uslovi da se vanredna situacija ukine.